Kako bi pružili priliku učenicima da se obrazuju i na muzičkom polju, a imajući u vidu veliku zainteresovanost i roditelja i učenika u našem gradu, a na inicijativu gradske uprave i Rotary kluba Lukavac, uz saglasnost vlade Tuzlanskog kantona, uspostavljen je rad paralelne muzičke škole koja djeluje pri osnovnoj školi Lukavac mjesto. Dosadašnji rezultati su, kako ističu iz menadžmenta, zadovoljavajući i nastoji se sredstvima s kojima raspolažu stvarati još bolji uslovi za rad. Kad je u pitanju paralelna muzička škola pri osnovnoj školi Lukavac mjesto, mi smo više nego zadovoljni što ona postoji u Lukavcu. Tu smo malo bili, da ne kažem, tužni, zato što je Lukavac zadnji dobio tu muzičku školu, paralelnu muzičku školu. Mi smo za vrijeme zimskog raspusta također radili i opremili što smo mogli dio i muzičke škole. Iz škole pozivaju sve one koji su u mogućnosti da podrže rad ove ustanove kako bi što kvalitetnije odgovorila zadatku, a u skorije vrijeme imala i više učenika koji će kroz nastavni proces sticati znanje iz oblasti harmonika, gitara i klavir. Ovdje jedino što bi želio kao direktor zamoliti naše privredne subjekte, a imaju u Lukavcu, naše poduzetnike, jer grad Lukavac i mi svi imamo jednu muzičku školu. Ona je svi u nas. Nije škola Lukavac mjesto, moja, vaša ili bilo čija, nego cjelokupne općini. Nastava ide normalno. Nastava se odvija u drugoj smjeni i ovdje jedini problem nam je, a to je problem u svim gradovima i općinama Tuzlanskog kantona, gdje nema zastupljenog stručnog kadra. Mi ovdje imamo odsjek, razred harmonike, gitare i klavira. Školu pohađa trenutno 35 učenika, a uskoro će uslijediti upis nove generacije. Mi ako Bog da, ove godine upisujemo treći razred paralelne muzičke škole. Ovo nije nikakva ni sekcija, ni bilo koja druga manifestacija, nego redovna paralelna muzička škola, gdje su i ovo isto, gdje ćemo proglasom kad bude upis, upis će biti kasnije, gdje su učenici koji su završili treći razred osnovne škole. Oni se mogu upisati u prvi razred muzičke škole. Ja molim i roditelje da shvate da je to tako zakonsko pravilo. Zato bih molio da što više roditelja na ovom bacam akcenat, zainteresuje se za ovu muzičku školu, da oživi i još, što mi je malo nejasno, da naše mjesne zajednice, mi nemamo djece iz mjesnih zajednica. Imamo iz Poljica jednog učenika. Ja mislim da to nije dobro. Da proširimo, jer ima talenata u svim mjesnim zajednicama, da to mi otkrijemo na vrijeme. Svi zainteresovani informaciju više mogu dobiti u školi, a i u razgovoru sa polaznicima iste. Učenici ove škole već su imali javne nastupe na koncertima koji su upriličeni na okončanju školske godine. Tako će biti i ove, kada će učenici u pratnji svojih profesora prezentovati svoj rad. Recimo i to da je Rotary klub Lukavac uz pomoć prijateljskih klubova iz Austrije obezbijedio sve trenutno potrebne instrumente, a saradnja je nastavljena. Rotarijanci su često viđeni i u školi i na koncertima. Uz podršku nadležnih institucija i prijatelja, paralelna muzička škola Lukavac zasjat će u punom sjaju za dobrobit generacijama koje dolaze.